Zadrani jako puno vole glazbu, već to dobro znamo, već dugi niz godina imamo bogat koncertni život i definitivno mislim da će dobro zareagirati na ove žanrove koje im pripremamo ovdje u Kneževoj palači. Zadarska publika kao i uvijek odlična, ja sam već imao prilike nastupati dosta puta u Zadru i stvarno evo, samo riječi pohvale mogu reći. Zadar mi stvarno fali ovakav neki prostor, neki pravi, neki, mamo reći klubski prostor, ovo je sad stvarno dobro napravljeno. Moj način ulaska u dan je probudim se ujutro 7:30, ploča gramofonska, kava, lijepo, neki sok i meditacija sat vremena prvo jutarnjih uz glazbu. A onda možemo dalje ići. Ja ne znam zapravo kako bi izgledao moj život da nije glazba. Definitivno me pokreće i to svakodnevno, iz sata u sat i evo, jako sam sretna da imam privilegiju baviti se onim što volim, umjetnošću koja je za mene najljepša od svih, a to je glazba. Kako vam se sviđa koncert? Prekrasan. Odlično. Super je bilo. Dobra svirka. Odlično. Hoćete i dalje dolaziti u Kneževu? Ako bude ovakav koncert, hoću. Odlično. Hoćete i dalje dolaziti na koncert u Kneževu? Hvala Bogu. Nešto novo, ne slušam to inače, ali jako mi se svidjelo. Hoćete i dalje dolaziti na koncert u Kneževu? Very good trip. Meditative sound.